Danas su potpisani ugovori u kabinetu predsjednika opštine Šid sa 5 izbegličkih porodica koje su na javnom konkursu dobile građevinski materijal. Ukupna vrednost ovog materijala je 3.500.000 dinara, a obezbeđen je zahvaljujući Komesarijatu za izbeglice Republike Srbije i 5% sredstava od opštine Šid. Šta će za vas značiti ovaj materijal koji ste dobili i šta ste dobili? Znači se najviše krov, jer to je jako bio loš. Dobili smo sav crijep i dobili smo letve i dasku, to što smo tražili. I dobili smo cimenta i dobili šta je on pisao, to smo sve. I sad samo da se ugradi je... Po tipskom ugovoru koji je danas potpisan, opština Šid je vlasnik materijala sve do momenta dok on ne bude i fizički ugrađen u objekat. Ukoliko domaćinstva ne budu stigla da ga ugrade do zime, dužni su da ga adekvatno čuvaju i zaštite od nepovoljnih vremenskih uticaja. Javni poziv je izašao krajem januara ove godine od strane Komisarijata za izbjeglice i migracije Republike Srbije za opštine koje su ispunjavale uslove, jedna od tih opština i naša opština. Mi smo po tom javnom pozivu, znači obezbeđena su nam sredstva za 5 građevinskih materijala, negde 3.350.000 dinara, plus učešće opštine 5%, znači 150.000 dinara. Tako da smo kroz naš konkurs, odnosno poziv na prostor opštine Šid, odabrali 5 porodica izbeglih lica koje su od 95. godine pristigli u našu sredinu i koje su zbog svoje situacije bile u potrebi, da kažem, za takvim materijalom, jer bez tog paketa materijala teško bi stvarno, radi se o skromnim porodicama, porodicama sa lošim materijalnim i prvo često socijalnim težim statusom. Mi smo to prepoznali, odnosno naša komisija to prepoznala, bilo je negde preko 20 prijava, odabrano je 5 tih najugroženijih koji su imali, da kažem, najveći broj bodova i tim porodicama kroz javnu nabavku je obezbeđeno 5 građevinskih paketa građevinskog materijala. To je sve urađeno na vreme, kvalitetno, oni su zadovoljni kao što ste videli. Mi smo zadovoljni što smo ponovo, znači, odabrali baš, da kažem, ciljnu grupu, odnosno one kojima je to bilo najneophodnije i naše zadovoljstvo time veće. Pored napomene da opština Šid i ovog puta pokazuje svoje odgovornosti prema sredstvima, da kažem, viših nivoa vlasti, komisarijata, odnosno vlade Republike Srbije, a i prema našim korisnicima, znači od kraja januara do danas je 10. oktobar, mi završavamo bukvalno sve procedure i sve aktivnosti oko tog javnog poziva. Sva domaćinstva obilaziće opštinska komisija kako bi utvrdila da li je sav građevinski materijal i ugrađen i ako nije, da li se pravilno čuva.